Kako je prvobitno najavljeno, bivši učesnik Realitija zadruga Filip Car je trebalo da se večeras pojavi u Šimanovcima kako bi gostovao u emisiji Amidži Show, ali do toga neće doći. On je svoje gostovanje otkazao, a umesto njega u studio stiže starleta Stanija Dobrojević. Car se nije oglašavao ovim povodom, a večeras je na društvenoj mreži Instagram okačio snimak gde se vidi kako vozi motor po crikvenici i uživa u zalasku sunca. Pre toga je imao zanimljivu objavu. Naime, car je podelio sliku neonskog znaka na kom piše Dolazi ljubav. Ovu sliku je podelio sa profila repera Slobodana Veljkovića Cobija, a mnogi su se zapitali da li je ovim najavio da je spreman za novu ljubav ili pomjerenje sa bivšom verenicom. Podsjetimo, nedavno je trudna Aleksandra Nikolić raskinula veritbu sa njim. Otkrila da je bio nasilan prema njoj, a zatim niz šokantnih optužbi iznela na njegov račun. Ose da vidimo da li će se njih dvoje pomiriti ili ne.